Teodora Marjanović, Marko Mitrić, Ivan Čatinić, idemo prvo mesto tehnika, Čoko Zuki.
40 evo sad polaže. Ajde, ajde, svi zajedno. Idemo Agi ruke Đaković. Hop! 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 Okrenite se pravo. Ajde ti da ruke. Idemo napred. Agi ruke Đaković, još jedan. Hop! Hop! Agi ruke Đaković. Hop! Svi radite, evo, hop! Hop! Hajde. Hajde.